Ti si moj trenutak i moj sen. I sjajna moja reč u šumu. Moj korak i bludnja. Samo si lepota koliko si tajna. I samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka. Jer je san o sreći više nego sreća. Budi bespovratna kao mladost. Neka tvoja sen i eho budu sve što seća. Srce ima povijest u suzi što leva. U velikom bolu ljubav svoju metu. Istina je samo što duša prosneva. Poljubac je susret najveći na svetu. Od mog proviđenja ti si cela tkana. Tvoj je plašt sunčani od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština porazan i ledan. I ti ne postojiš, niti si postojala. Rođena u mojoj tišini i čami, na suncu tvog srca ti si samo sjala. Jer sve što ljubimo, stvorili smo sami.